Dobar dan, prijatelji, uvaženi predsjedniče opštine, doktore Vlado, te posebno pozdravljam zato što te znam kao poslanika, bili smo zajedno unazad 2 godine. Siguran sam da ćete vi kao predsjednik opštine, kao čovjek biti maksimalno mobilan, jer ste kao poslanik bili veoma vredni i gledajte se što više dovedete ovde investicije u Dimitrovgradu. Dobar dan svim predsjednicima i lokalne samouprave, predsjedniku skupštine, odbornicima, većnicima, svim građanima opštine Dimitrovgrad, čestan današnji dan. Posebno bih zahvalio vladi Japana, ekselenciji, koja je došla ovde kod nas da pomogne Dimitrovgrad kroz donaciju i kamiona i realnog mobila. Inače, ja sam iz Svrljiga i Svrljig je dobio od vlade Japana isto sredstva koje smo mogli našim građanima. Ja bih se zahvalio pokušću i na japanski da kažem arigato. Još jednom, ja kao narodni poslanik sa vladom smo bili zajedno unazad 2 godine. Vlada je čovek koji stvarno želi i zna da radi za svoju opštinu i ja sam isto takav. I siguran sam da ćete vi svi zajedno ovde u Dimitrovgradu imati mogućnost da opštini vratite osmeh svim građanima i onim što žive na selu i onim što žive u Dimitrovgradu. Akcenat na selo, na poljoprivredu, na razvoj privrede, na razvoj zdrave životne sredine, to je obaveza svih nas, obaveza predsednika opštine, a normalno i njih i svih nas koji smo u Skupštini Srbije. Još jednom čestitam svim građanima opštine Dimitrovgrad današnji dan slavu Malu Gospojinu. Građanima želim puno zdravlje i sreće sa porukom da ova godina i sledeće godine budu rodne i blagorodne kako na njivi, tako i u kući. Sretna slava i sretan dan opštine i sve najbolje.